Mnogo je razloga za saradnju sa Istočnim Sarajevom, rekao je danas zamenik predsednika opštine Čajetina na konferenciji za novinare prilikom potpisivanja protokola o saradnji dve turističke organizacije, Zlatibor i Istočno Sarajevo. Popularne turističke destinacije Zlatibor i Jahorina imaju mnogo dodirnih tačaka u popularizaciji turizma, a jedna od njih je svakako i gondola kao posebna atrakcija. Saradnju će još više olakšati gradnja autoputa od Užica ka Sarajevu. Pre svega očekujem da ćemo u nekoj budućoj saradnji imati razmenu iskustava kada je u pitanju turizam, promocija turističkih potencijala, ali ne samo turizma, već i u privrednoj saradnji, kulturnoj, sportskoj, a sasvim sigurno ćemo konkurisati i za neke buduće projekte koje finansira Evropska unija, tiču se prekogranične saradnje, jer imamo dosta toga zajedničko. I do sada su odnose između opština Istočnog Sarajeva i Čajetine bile više nego dobri, istakao je gradonačelnik grada Istočnog Sarajeva. Ovim protokolom oni će dodatno biti pojačani na zadovoljstvo zainteresovanih turista ovih destinacija. Zlatibor i Jahorina i Čajetina Istočno Sarajevo nisu konkurencija, nego su to mjesta koja mogu zajedno da grade u narednom periodu razvoj i da se krećemo prema stvaranju zajedničke ponude, obzirom da se u turizmu dešava i u narednom periodu se sve više dešavate regionalni pristup i globalizacija. Turisti u narednom periodu će tražiti kompletnije ponude, tražit će više destinacija u svojim aranžmanima i u tom pogledu mi moramo da radimo zajedno i upućeni smo na to da radimo zajedno. Predstavnici ove dve turističke organizacije nastojaće da kroz razne vidove saradnje dopru do što većeg broja turista, u tome će im pomoći stečena iskustva. Svakako je to značaj istorije razvoja Olimpijskog centra Jahorina, dobri primjeri, primjeri dobre prakse pre svega razvoja skijaškog turizma, tog zimskog turističkog turizma koji se ovde razvija, ali imamo i primjer gondole koja je na Jahorinu, odnosno na Palama do Ravne planine, taj prva faza tog projekta razvoja koji je planirano da spoji Pale sa vrhom Jahorine već realizovana. Mi smo bili u poseti Ravnoj planini i vidjeli smo kako izgleda taj projekat na licu mesta i neke primjere dobre prakse svakako prenosimo i na izgradnju naše gondole koja će povezati centar Zlatibora sa vrhom Tornika. Konkretno što se tiče Jahorine, evo prvo meni što pada na pamet, to je adrenalinski park, čak i grad Istočno Sarajevo podneo aplikaciju za kreditno zaduženje i to je nešto što se pokazalo Zlatiboru kao dobro i kao potencijalni turist pokazuje veliko interesovanje za takvim nekim sadržajem, kao i naši najmlađi, i to će možda biti nešto prvo što ćemo mi, da kažem, možda prepišemo od Zlatibora, tako da se. Potpisivanju protokola prisustvovali su predstavnici šest medijskih kuća Republike Srpske koji će u naredna dva dana posetiti najatraktivnije lokalitete Zlatibora, dobivši priliku da steknu lične utiske o onome što Zlatibor nudi.